Treća Tuzlanska brigada je formirana 19. juna 1992. godine u krugu rudnika Mramor. Prvi komandant od 1992. do 1993. godine bio je Rahmetli Enes Atić, od 1993. do 1994. Mirsad Mujović, a od 1994. do 1995. Kemo Đanko. Borci 3. Tuzlanske brigade učestvovali su praktično na svim ratištima u sjeveroistočnoj Bosni. Znači, zona odgovornosti je bila na Majevici, u početku je bila i na ovom zapadnom dijelu, znači na Smolučkom ratištu, a posle toga smo obišli znači, Brčansko ratište, Teočak, Kradačac, Kladanj, Sarajevo, Krajina i praktično rat smo završili u našoj zoni odgovornosti na Majevici. Kroz 3. Tuzlansku brigadu prošlo je oko 5800 boraca. Njih 165 je poginulo. U svemu tome je bitno naglasiti da je 39 pripadnika poginulo van zone odgovornosti drugog korpusa, znači ne samo na Majevici, nego u zone drugog korpusa od Gradarca i Brčkog, nego i na drugim prostorima, a to je negdje oko 24% pripadnika brigade je znači, život izgubilo na prostorima širom Bosne i Hercegovine. Tokom rata teško je ranjeno 319 pripadnika 3. Tuzlanske brigade. Selim Hirkić je nastradao od granate na Brčanskom ratištu 1993. godine i ostao invalid. Primam neko to primanja, nebitno, ali dao sam ono, recimo, što je najbolje i što sam mogao dati za ovu Bosnu i Hercegovini, za odbranu Bosne i Hercegovine, da bi danas svi mi bili, recimo, slobodni. O uspjehu 3. Tuzlanske brigade svjedoče oslobađanja brojnih sela. Preživjeli ne zaboravljaju porodice svojih poginulih saboraca i svake godine organizuju obilaske. Sredstva za posjete i obilježavanje godišnjica, kako kažu, prikupljaju sami. Osim demobilisanih boraca i građana, u obilježavanju 27. godišnjice 3. Tuzlanske brigade sudjelovali su i učenici osnovne škole Mramor.